svetom, heruvimi lete, danas će se rodit Hristos malo dete. Danas nema tuge, danas boli ćute, sve su danas misli naše nebu podignute. Današnja je noćica od suhoga zlata, Božić, Božić pata. Danas ke se brišu nehotični gresi, danas ke se duša rajskim mirom resi. Danas melem sveti svaki nedug celi, danas ke se oproštenje i prima i deli. Danas ke je svetu nova svetlost tata, Božić, Božić pata. Topla nam je soba, tople su nam grudi. Svud su naša braća, gde su dobri ljudi. Voštanica gori, slama je prosuta, a roždestvo pevaćemo po 100 puta. Evo već i vertep, otvarajte vrata, Božić, Božić pata.